A ovih dana tema među ljubiteljima košarke je i uspjeh našeg selektora Duška Vujoševića koji je sa ekipom Partizana obezbijedio Final Four Evrolige. Beogradski Partizan hit je košarkaške Evrolige. Tim našeg selektora Duška Vujoševića, mimo svih očekivanja, stigao je do briljantnog rezultata. Plasmana među četiri najbolje ekipe Evrope. Veoma smo srećni zbog toga. Normalno da će to vrlo brzo da se pretvori u neku obavezu i želju da se i na Final Fouru na dosta način reprezentuje klub i grad i zemlja, ali kažem s druge strane svesni smo da nam to niko nije poklonio, nego da jedan ogroman rad i napor koji je uložen ovim dobija smisao. Na početku sezone mnogi su sumnjali u uspjeh ove generacije crno-bijelih. Ipak, Vujošević još jednom potvrdio da je među najboljim trenerima Evrope. Sjajno je sklopio iskustvo Kecmana, Mekeleba, Roberta, Rašića, Vraneša sa mladićima poput Marića, Veselog, Mitrovića, Sinoveca, pa je ekipa ubrzo ušla u pobjednički ritam koji još traje. Pa ja sam zadovoljan, su oni dobri momci, veoma disciplinovani, borbeni, a pri tome posjeduju i dobar košarkaški kvalitet, svi se stavljaju u službu tima i to je razlog zbog čega smo toliko uspješni. Partizan imao nevjerojatno težak put do Final Fora. Pobijedio je velikane poput Barcelone, Panathinaikosa, Unikahe, Efes Pilsena i na kraju Makabija. Grupa u 24 je bila jako teška, gdje je borba za plasman među prvih šest bila najneizvesnija i najujednačanija. Kažem, da su ušli u Final Four, grupa od četiri je bila izuzetno jaka. Praktično, skoro da nije bilo ni nekih prevelikih šansi, jer su tu bili Panathinaikos i Barcelona. Dva od tri najjača kluba na papiru u cijeloj Euroligi, tako da se već obnavlja građa, moramo da kažemo da je bilo mnogo velikih utakmica i ono čime se ponosimo da je igrajući sa velikim protivnicima sve smo ih pobedili, makar u jednoj od dve utakmice, a naravno da opet je kruna svega toga plasman u Final Four izbacivanjem izvanredne ekipe Makabija. Final Four igraće se u Parizu od 7. do 9. maja, a Partizan će u polufinalu sastati se sa Olimpijakosom, kojeg je već savladao jednom u grupnoj fazi. Sada mi smo naučili da i u 24 smo bili outsideri, a ne sad u Final Fouru, ali s druge strane jedna utakmica, neutralni teren. Sve četiri ekipe koje idu na Final Four imaju po 25% šanse. Muška i ženska juniorska odbojkaška reprezentacija narednih dana igraće kvalifikacione turnire za evropsko prvenstvo. Juniorke će učestvovati u slovačkoj Nitri, a juniori u Tivtu. Samo pobjednici turnira plasiraće se na šampiona starog kontinenta, dok će drugoplasirani i trećeplasirani igrati treći krug kvalifikacija. Božidar Karadžić. Ženska juniorska reprezentacija Crne Gore u odbojci juče je u Mojkovcu završila sedmodnevne pripreme za veliki izazov koji je narednih dana očekuju u slovačkom gradu Nitri. Riječ je naravno o kvalifikacionom turniru za pravo učešće na prvenstvu Evrope, na kome će pored naše nastupiti još reprezentacije Grčke, Belgije, Hrvatske, Finske i domaćina Slovačke. Imajući u vidu činjenicu da samo pobjednik turnira stiče pravo učešća na evropskom šampionatu, a drugoplasirana i trećeplasirana ekipa idu u treći krug kvalifikacija, dovoljno govori o težini zadatka koji očekuje izabranice Nataše Marković. Uz to, veliki problem za selektora naše reprezentacije predstavlja i činjenica da za Slovačku nijesu otputovale korektori Danijela Đaković i Nada Vujadinović, pa Nataša Marković na toj poziciji mora tražiti neku rezervnu varijantu. Sedmodnevne pripreme u Mojkovcu naša reprezentacija odradila je veoma dobro, ali da li će to biti dovoljno za ostvarenje željenog cilja, odnosno osvajanja bar trećeg mjesta, ostaje da se vidi. Ako budemo imali pravi stav i pravi odnos prema reprezentaciji, pravo zalaganje koje vlada u ovih nekoliko prethodnih dana, svakako se možemo nadati tom trećem mjestu.
Trenutno u toj grupi Belgija izraziti favorit jer je bila drugoplasirana na prethodnom svjetskom evropskom prvenstvu za kadetkinje, a kao što sami znate, to kadetkinje su sad bukvalno juniorke. Ostale ekipe, sa ostalima smo imali priliku da se susrećemo sa ekipom Grčke koju smo u par navrata dobili, a ostale ekipe pretpostavljam da su sličnog kvaliteta prema njihovim trenutnim rezultatima koje su postizale. Tako opet ponavljam da uz jednu dozu psihičke zrelosti i stabilnosti bi mogli da pružimo dobar otpor svim ekipama i da se nadamo o eventualnom osvajanju tog trećeg mjesta. Prvi susret na kvalifikacionom turniru u Nitri naše juniorke igraju sutra protiv reprezentacije Grčke i taj meč će sasvim sigurno pokazati koliko izabranice Nataše Marković u ovom trenutku vrijede i da li mogu do željenog cilja. Isti zadatak narednih dana očekuje i mušku juniorsku reprezentaciju Crne Gore, ali naši juniori su ipak u povoljnijoj situaciji od juniorki. Naime, kvalifikacioni turnir izabranice Srđana Popovića odiraće u Tivtu pred svojim navijačima, a uz to naša reprezentacija će ovaj turnir odirati u najjačem sastavu. Istina, i turnir u Tivtu je također veoma izazovan, jer na njemu će pored naše nastupiti još reprezentacije Norveške, Španije, Izraela, Italije i Poljske, a samo pobjednik turnira stiče pravo učešća na prvenstvu Evrope, dok drugoplasirana i trećeplasirana reprezentacija idu u treći krug kvalifikacija. Pripreme naših juniora za ovaj turnir trajale su 15 dana, a odigrane su i 4 kontrolne utakmice koje su poslužile za provjeru mogućnosti svih igrača i podizanje forme na što viši nivo. Realno na papiru su favoriti i Poljska, i Španija, i Italija, međutim mi sve radimo da im pomrsimo račune. Mi se iskreno nadamo da možemo doći do trećeg mjesta, ali ipak vidjet ćemo, spremit ćemo se što je bolje moguće, međutim neće sigurno sve zavisiti do nas. To treće mjesto donijelo bi drugi krug kvalifikacija i može li se u tom krugu kvalifikacija izboriti plasman na prvenstvo Europe? Pa po meni bit će lakši taj drugi turnir nego što je ovaj prvi kod nas, tako da tada je sve otvoreno. I dakle, turnir slijedi u Tivtu, očekujete li pravu atmosferu i podršku ljubitelja odbojke? Pa svakako. Prvi susret na turniru u Tivtu naša reprezentacija odigraće u srijedu protiv Norveške, a nakon toga slijede mečevi protiv Španije, Izraela, Italije i Poljske. Srđan Popović i njegovi izabranici se nadaju da će uz nesebičnu podršku sa tribina stići do zacrtanog cilja, a to je jedno od prva tri mjesta koje ostavlja nadu za pravo učešća na prvenstvu Evrope u Bjelorusiji. Za kraj emisije, kao i obično, slijedi najava sportskog programa za narednih 7 dana. Već sutra, pored flash sporta i sportskih vijesti, od 18:55 prenosit ćemo duel četvrtog kola Superlige košarkaša između Ulcinja i Mornara. U srijedu, u običajenim terminima, flash sport i sportske vijesti, a u četvrtak dominirat će fudbal. Od 20:40 već je posvećeno Fudbalskoj ligi Evrope, od 21:00 prenosit ćemo remaš četvrtfinala Atletico Valencia, a za 23:05 pripremamo i pregled najvažnijih detalja sa utakmica četvrtfinala. U petak od 18:00 Flash Sport, od 19:55 derbi vaterpolo Jadranske lige Primorac Jug. Kotorani bi u slučaju pobjede preuzeli prvu poziciju na tabeli. U subotu, kao i obično, izuzetno bogata događajima, vidjet ćete nekoliko prenosa. Najprije u 15:25 prenos polufinala Lige šampiona Zolbojkaše Belhatov Dinamo. Od 17:30 možete pogledati snimak prvoligaškog derbija 26. kola između Budućnosti i Zete, a od 17:55 još jedan vaterpolo derbi direktno na prvom programu Budva Mladost. Treći derbi muškog rukometnog šampionata između Budućnosti i Lovćena prenosit ćemo od 19:25 i naravno za kraj dana od 23:45 još jedno izdanje sportske subote. U nedjelju od 13:55 direktno iz Pljevalja duel 26. kola Rudar Mogren. Od 17:55 snimak finala Lige šampiona za odbojkaše. Naravno, od 19:55 prenosit ćemo prvi polufinalni duel Kupa pobjednika Kupova koji se igra u Morači između rukometašica Budućnosti i Meca.
I konačno od 23 sata i 5 minuta možete pogledati i snimak drugoligaškog derbija između vodećih ekipa Mladosti i Bratstva. Poštovani gledalci, bilo je to sve u CG Sportu. Naravno, posjećamo od 21 sat, pogledajte i još jednu emisiju iz serijala posvećenog svjetskom prvenstvu u fudbalu. Hvala na pažnji.